Nevtang NTM 202 servo kuglica lizalica. Napredna i potpuno automatizirana proizvodna linija. Sa servo naslagom i umetanjem servo opalice. Nije potrebno ručno umetanje štapića. Pogodan je za proizvodnju jednobojne lizalice, dvobojna lizalica ili druga višebojna lizalica. Kontroler je uvezeni višeosovinski kontroler pokreta s neovisnim sustavom. Sva kretanja kontrolira servo motor, što čini točan položaj taloženja i stabilnu brzinu rada. Također, ovom je biljkom lako upravljati, s visokom učinkovitošću i visokom izlaznom snagom, iako je primjer u ovom videu jedan redak. Naša linija u 2 reda i 3 rovline proizvodi se najbolje prodaju. Čekamo vaš upit.